večeras sa vama Eldar Hurić. Dobro večer. Počinje Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku izdvajamo vijesti dana. Obrazovanje i zdravstvo prioritet u procesu energijske obnove javnih objekata. Resorna kantonalna ministrica opriličila posjetu UKC-u Tuzla i osnovnoj školi Gornja Kalesija. Obilazimo radove koji su završeni u 2024. godini, čija je javna nabavka započeta 2023. godini. Sumirane aktivnosti Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona u prošloj godini. U 2024. u fokusu borački dodatak. Između ostalog smo još u nakani da popravljamo stanja, dostignuta stanja kad su u pitanju zakoni o pravima demobilisanih boraca. Pojačane aktivnosti MUP-a Tuzlanskog kantona daju rezultate. Zbog teških krivičnih djela u Kladnju uhapšene dvije osobe. Veća količina oružja, municije, isto tako pronađeni su određeni mobilni telefoni, dakle sve ono što se vezuje za krivična djela za koja se sumnjiče. Cijene goriva u Bosni i Hercegovini ponovo rastu, građani nezadovoljni. Ja kao vozač ne mogu da priuštim sebi toliku količinu goriva i zbog toga uglavnom ću uzeti ili taksi ili se onako utalit sa nekim da idemo zajedno. Stiglo proljeće, veći dio dana, sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Prvi dan proljeća na području Tuzlanskog kantona u znaku je projekata energetske efikasnosti. Ministrica prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona Ane Lajšić upriličila je posjetu UKC-u Tuzla i osnovnoj školi Gornja Kalesija, gdje su zvanično završeni radovi na objektima koji su započeti prošle godine, a odnose se na utopljavanje javnih objekata. Potpisivanjem zapisnika o završetku radova na UKC-u Tuzla zvanično je okončana zamjena krova na hiruškoj sali klinike za hirurgiju. Zlatan Mehmedović, vede načelnika klinike za hirurgiju UKC-a Tuzla, kaže da ova klinika ponovo radi u punom kapacitetu. Što će povećati svakako i broj usluga koje mi pružamo zdravstvenim osiguranicima Tuzlanskog kantona, što će se imati utjecaj i na smanjenja prije svega lista čekanja za ovu benignu patologiju. Hiruške sale su ranije prokišnjavale i to je predstavljalo veliki problem u radu UKC-a Tuzla, kaže Danijel Tulumović, vede direktora ove ustanove. To je bio problem i mi smo jednim dijelom sanirali taj kroj svojim sredstvima, međutim, pošto je bilo potrebno značajno više sredstava, ministarstvo se odazvalo. Intervencijom na UKC-u Tuzla bit će povećan broj hiruških operacija, no tu nije kraj ulaganjima, kaže Ane Lajšić, ministrica prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona. Ovo ministarstvo pomoglo je i da se povuku 2 miliona konvertibilnih maraka za ulaganje u internu kliniku. Zatim imamo ulaganje preko kredita kod Evropske banke za obnovu i razvoj, gdje smo vrijednost kredita oko 8 miliona eura, gdje zaista jedan veliki dio objekata se upravo nalazi iz oblasti zdravstva. Osim zdravstva, ulaže se i u projekte iz oblasti obrazovanja. Tako je u Gornjoj Kalesiji u područnoj školi postavljena termoizolacija i zamijenjena vanjska stolarija. Učenici sretni. Meni ova škola skroz super i previše mi se sviđa, bolja je ova nego što je prije bila. Meni je škola predivna i sad i prije mi je, predobra je, znači nemam komentara za nju. Područnu školu Kalesija Gornja ove godine pohađa 15 učenika podijeljenih u dva kombinovana odjeljenja, koji će svoje školske obaveze nastaviti u toplijem i ugodnijem ambijentu. U ovoj godini je objekat područne škole Kalesija Gornja ušao u projekat poboljšanja energetske efikasnosti, gdje je zamijenjena stolarija komplet i gdje je došlo do utopljavanja objekta. Javna nabavka i za radove na ovoj školi je započeta prošle godine i odnosi se na akcioni plan energetske efikasnosti za 2023. Što imamo priliku da trenutno obilazimo radove, imali smo vrijednost investicije oko 1.500.000 konvertibilnih maraka. Ove godine nam je predviđeno oko 1.200.000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona će u narednom periodu da objavi akcioni plan za ovu godinu.
Održana je danas redovna sjednica Skupštine Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona. Na dnevnom redu bilo je razmatranje aktivnosti iz 2023. godine te aktivnosti koje će Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona provoditi shodno programu rada za 2024. godinu. U fokusu je donošenje seta zakona kojim će biti poboljšan status ove populacije. Jedan od prioriteta je i uvođenje boračkog dodatka za sve demobilisane borce. Sjednici je prisustvovala i resorna ministrica Senada Dizarević. Husein Šuvalić tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu ubio je pripadnik 109. brdske brigade Doboj Istok. Danas, nakon 32 godine, kaže nam da dvojbe nije bilo da li stati u odbranu države. Država je jedna jedina, ona se mora braniti. To je jedino što imamo. Sve drugo je prolazno. Dodaje da, nažalost, danas život boraca nije na zadovoljavajućem nivou, ali naglašava da kroz rad Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona nastoje poboljšati status ove populacije. Na danas održanoj redovnoj sjednici Skupštine Saveza istaknuto je da se u prošloj godini radilo na poboljšanju materijalno-statusnog položaja. Zadovoljni smo što smo naišli na razumijevanje kod predstavnika vlade našeg Tuzlanskog kantona koja je bila dobar partner i izašla nam u susret i radila na povećanju ovoga boračkog, ove egzistencijalne naknade za demobilisane branitelje, dok na federalnom nivou to povećanje je rađeno po toj nekoj švicarskoj formuli koja je jako nepovoljna. Ministrica za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Senada Dizdarević kazala je da je vlada, odnosno resorno ministarstvo, shodno prilivu u budžetu tokom prošle godine povećalo egzistencijalnu naknadu. Time, dodaje, nije stavljena tačka na tu priču. Tako da je naša intencija da pokušamo u narednoj, odnosno u ovoj tekućoj godini, da iščistimo one stvari koje nam otežavaju i povećavaju broj lica koji su radno sposobni, koji bi mogli recimo privređivati kroz naše programe zapošljavanja i samozapošljavanja, kojih imamo dva i sa jako lijepim sredstvima, a da pritom je na egzistencijalnoj naknadi zaista ostanu ljudi koji ne mogu sebi da pronađu posao radi pretežno poslovne nesposobnosti ili zdravstvene nesposobnosti i da onda tu egzistencijalnu naknadu zaista povećamo u jednom značajnijem iznosu. Za isplatu egzistencijalne naknade za oko 3600 boraca vlada Tuzlanskog kantona osigurala je blizu 12 miliona maraka. Ibrahim Ušić, predsjednik Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona, kazao je da će u fokusu rada Saveza u narednom periodu biti donošenje seta zakona. Jedan od prioriteta je i uvođenje boračkog dodatka za sve demobilisane borce. Naglašava da je potrebno potpuno jedinstvo kako bi se postigao krajnji cilj. Borački dodatak treba da obuhvati kompletnu populaciju. Dakle, to bi bilo neka mala pravda prema svim tim ljudima. Dakle, ona neće riješiti statusno pitanje boračke populacije. Na drugom se mjestu rješava statusno pitanje pripadnika oružanih snaga i imaju tu već dostignuti zakoni koji se nikako ne trebaju i ne smiju se dirati, dakle, u odnosu na ovo što mi tražimo. Ovo je dodatno i naravno mi ćemo tu istrajavati po tom pitanju. Mušić ističe da u ovoj godini ne postoji mogućnost za uvođenje boračkog dodatka, ali da se otvara mogućnost razgovora o tome na koji način i odakle obezbijediti sredstva. Mi se svakako nadamo da nam neće promaći ta naredna godina, da se ovo ne bude našlo. Ovaj zakon mora da prođe kroz parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Vlada mora, odnosno ministarstvo na čelu federalno, moraju biti pokretači, odnosno predlagači ovog zakona. Podsjetimo, priča o uvođenju boračkog dodatka pokrenuta je još 2012. godine. Na prigodnoj svečanosti u Policijskoj akademiji Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova promovisana je 42. generacija polaznika za početni čin policajac. Obuku je uspješno okončalo 296 polaznika koji će biti angažovani u sklopu Ministarstva unutrašnjih poslova Livanjskog kantona, Hercegovačko-neretvanskog, Posavskog i Tuzlanskog kantona. Mi obećavamo da ćemo svojim radom i predanošću opravdati povjerenje koje nam je dato. Nastojat ćemo doprinijeti stvaranju sigurnog okruženja za sve građane Bosne i Hercegovine. Bićemo primjer integriteta, poštenja i profesionalizma
u obavljanju svojih dužnosti. Bićemo spremni suočiti se sa izazovima i riješiti probleme na najbolji mogući način. Istražitelji odjeljenja Krim policije Policijske uprave Tuzla su, radeći na pronalasku osobe za kojom je prije nekoliko dana raspisana operativna potraga, a poduzimanjem niza operativno-tehničkih mjera i radnji, pronašli i uhapsili muškarca inicijala Eđ iz Tuzle zbog više teških krađa. Podsjetimo, 15. marta policijski službenici uprave policije MUP-a TK su zbog krivičnih djela teške krađe počinjenih nad porodičnim kućama na području Tuzle i Srebrenika uhapsili muškarca inicijala SA, kod kojeg je pronađen novac, zlatni nakit, mobiteli i drugi predmeti koji potiču iz teških krađa, nakon čega je raspisana operativna potraga za muškarcem Eđ. On je uhapšen, nakon kriminalističke obrade predat je u dalju nadležnost postupajućeg tužioca kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona. Policijski službenici u Kladnju jučer su izveli akciju u kojoj su pretresli nekoliko lokacija, zaplijenili predmete i oružje te uhapsili dvije osobe. Kako je rečeno iz uprave policije MUP-a TK, službenici iz Kladnja su, radeći na prevenciji, suzbijanju i rasvjetljavanju krivičnih djela iz oblasti imovinskih delikata počinjenih u ranijem periodu, izvršili pretrese porodične kuće, pomoćnih objekata i vozila koje koriste AM i SM iz Kladnja. Osumnjičeni su uhapšeni zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivična djela teška krađa, oštećenje tuđe stvari i nedozvoljeno držanje oružja ili eksplozivnih materija. Ove osobe danas su predate u nadležnost tužilaštva Tuzlanskog kantona. Još jedna uspješna akcija uprave policije Tuzlanskog kantona iz oblasti imovinskih delikata. U Kladnju su jučer uhapšene dvije osobe, AM 1991. godište i SM 1997. Osumnjičeni su da su počinili krivična djela teška krađa, oštećenje tuđe stvari i nedozvoljeno držanje oružja. Nakon pretresanja porodične kuće, pomoćnih objekata i pokretnih stvari, odnosno motornih vozila, pronađeno je. Tu se dakle radi o predmetima koji se vezuju za nedozvoljeno držanje oružja, eksplozivnih materija, dakle veća količina oružja, municije. Isto tako pronađeni su određeni mobilni telefoni, pronađene su, kako sam rekla, municija, oružje, dakle sve ono što se vezuje za krivična djela za koja se sumnjiče, i naravno vezano za navedene aktivnosti pod nadzorom kantonalnog tužilaštva imenovana lica su sada već predata u nadležnost dalju kantonalnog tužilaštva zbog sumnje u počinjenje krivičnih djela teška krađa. Podsjećamo, slična akcija je i protekle sedmice izvedena. Slobode su lišeni izvršioci više krivičnih djela teška krađa počinjenih nad porodičnim kućama na području Tuzle i Srebrenika. Izvršene su pretrese na tri lokacije na području Tuzle i tom prilikom su kod muškarca S.A. pronađeni predmeti koji potječu iz ovih krivičnih djela: novac, zlatni nakit, odjevni predmeti i mobilni telefoni. Uprava policije provodi sve aktivnosti, to su naše planske aktivnosti na sprečavanju, dakle, krivičnih djela svih oblika, naročito krivičnih djela protiv imovine i vezano za sigurnost građana. Iz uprave policije Tuzlanskog kantona kažu ovakve akcije bit će nastavljene. Radi se o prevenciji, suzbijanju i rasvjetljavanju krivičnih djela iz oblasti imovinskih delikata počinjenih u ranijem periodu. Visoki predstavnik Kristijan Schmidt posjetio je danas Centralnu banku Bosne i Hercegovine i razgovarao sa guvernerkom Jasminom Selimović. Tokom razgovora visoki predstavnik je izrazio punu i nedvosmislenu podršku Ureda visokog predstavnika Centralnoj banci Bosne i Hercegovine i iskazavši da su stabilnost i nezavisnost Centralne banke Bosne i Hercegovine u interesu svih građana ove zemlje i zemlje u cjelini. Guvernerka Selimović je zahvalila na podršci međunarodne zajednice te naglasila da je uloga Centralne banke Bosne i Hercegovine u procesu evropskih integracija, naročito u slučaju otvaranja pregovora naše zemlje sa Evropskom unijom, od izuzetnog značaja. S tim u vezi, Centralna banka Bosne i Hercegovine će nastaviti raditi na jačanju institucije i očuvanju stabilnosti monetarnog sistema Bosne i Hercegovine kao jednog od ključnih faktora u procesu jačanja BH ekonomije i predstojećih evropskih integracija.
a cijene goriva u Bosni i Hercegovini ponovo rastu. Da li je ovo samo uvod u ono što bi moglo uslijediti u narednom periodu? Od juče su cijene naftnih derivata na pojedinim benzinskim pumpama u našoj zemlji Super 95, Super 98 povećane za 5 feninga. Potrošači nezadovoljni, stručnjaci sa manjkom optimizma. Cijene goriva u Bosni i Hercegovini ponovo rastu, a ovaj rast samo je uvod u ono što bi moglo uslijediti u narednom periodu. Ukoliko energenti poskupljuju, to se reflektuje na sve ostale segmente života, odnosno dolazi do povećanja potrošačkih cijena i to će stvoriti nove poteškoće građanima Bosne i Hercegovine u smislu socijalnog statusa preživljavanja, pojašnjava univerzitetski profesor Edin Glogić. Ako pratimo cijene sirove nafte na svjetskom tržištu, vidimo da su one posljednjih dana u konstantnom porastu i da se povećavaju. I ono što možemo očekivati mi u Bosni i Hercegovini je ukoliko cijena jednog barela sirove nafte dostigne cijenu $90 ili eventualno preko $90, potrošači u Bosni i Hercegovini se trebaju pripremiti na cijenu nafte, odnosno maloprodaje, koja će biti 3 konvertibilne marke i više po jednom litru. Ako poskupi nafta u maloprodaji, poskupit će prevoz, poskupit će đačke karte, a onda naravno i transport za koji su preduzeća vezana u smislu obavljanja svojih djelatnosti. Tako da svakako, poskupljenje nafte i naftnih derivata znači i povećanje ostalih životnih namirnica, povećanje u svim ostalim segmentima kada govorimo o životu u Bosni i Hercegovini. Građani nisu optimistični. Smatraju da će sa ovim poskupljenjem doći do lančanog poskupljenja ostalih roba i usluga. Većina smatra da je ovo novi udar na životni standard. Što se tiče samog povećanja cijena goriva, mislim da će to uticati općenito na samu ekonomiju i na samu inflaciju sa kojom smo zateknuti svi. Samim tim, sa poskupljenjem goriva idu i ostale i usluge i prevozi, pekarski proizvodi. Čim poskupi gorivo, sve će otići gore. Ne znam ni trenutno da je poskuplo gorivo, bez obzira što vozim. Ja. A zna se kad poskupi gorivo, idu sve cijene gore. Ne može se više ni izdržati. Posmatrajući regiju širu, mi još uvijek imamo, mislim, pa skoro najjeftinije gorivo. Korisnicima je dostupna unaprijeđena mobilna aplikacija za praćenje cijena goriva. Aplikacija sadrži cijene naftnih derivata na izabranom lokalitetu poredane od najnižih do najviših, pa na osnovu uvida u cijene građani mogu birati gdje će točiti gorivo. Mart kao mjesece borbe protiv vršnjačkog nasilja u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona kampanja je koju je Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona pokrenulo kako bi se edukacijom i podizanjem svijesti kod učenika problem vršnjačkog nasilja sveo na što manju mjeru. Raznim radionicama i programima i u osnovnoj školi Podorašje nastoji se što kvalitetnije odgovoriti fenomenu i problemu vršnjačkog nasilja. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona mjesec mart proglasilo je kao mjesec borbe protiv vršnjačkog nasilja u osnovnim i srednjim školama na području ovog kantona. Raznim radionicama i programima i u osnovnoj školi Podorašje radi se na edukaciji i podizanju svijesti učenika kako bi se nasilje preveniralo i svelo na najmanju moguću mjeru. U ovom mjesecu smo imali jako puno aktivnosti vezano za prevenciju međuvršnjačkog nasilja. Prije svega smo radili mnogobrojne radionice, kako sa učenicima, tako i sa roditeljima, mnogobrojna predavanja. Također smo potpisali smo saradnju sa Centrom za mentalno zdravlje Srebrnik, gdje posebno moram da se zahvalim doktorici Enisi i doktorici Diri koji su došle ovdje i održale predavanje za naše učenike od 5. do 9. razreda. Nakon toga smo uspostavili saradnju sa MUP-om TK. Naredne sedmice će nas posjetiti odjeljenje za prevenciju međuvršnjačkog nasilja i također će oni održati jednu radionicu sa našim učenicima naše škole. Cilj ove kampanje je da se kod učenika razvije i razumijevanje šta je to vršnjačko nasilje, te vještine i otpornost na ovaj problem koji ne pogađa samo ovaj kanton, nego i cijelu Bosnu i Hercegovinu i region. U posljednjih nekoliko dana u našoj školi je bilo veoma mnogo radionica o ovom nasilju i stalno nas podučavaju kako trebamo da to zaustavimo. Stvarno, mislim da bi ovim postupkom moglo se i zaustaviti to nasilje, jer stalno nas postiču da to ne radimo i kako može biti i kako to možemo zaustaviti. Nema toliko vidnog kojeg bi kao nastavnici mogli uočiti i mi to nasilje većinom rješavamo između sebe, nekim izvinjavanjima i tako nečim, ali ima ga uglavnom
većinom je verbalno. Tokom mjeseca marta u ovoj osnovnoj školi, kao i na području cijelog Tuzlanskog kantona, bit će organizovana predavanja, seminari i radionice. Učenici će gostovati na televizijama, kreirana i kampanja na društvenim mrežama. Također, učenici će posjetiti različite institucije kao što su centri za socijalni rad, policijske uprave ili odgojni centri, a nadležni će posjećivati škole, a sve to kako bi se fenomen vršnjačkog nasilja predstavio kao neprihvatljiv ne samo u školama, već i uopšte u društvu. O čemu smo danas, djeca, razgovarali? Stop nasilju u školi! A polaganjem cvijeća na spomen obilježje u kasarni Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Tuzli i na spomen obilježje šehida i poginulih boraca u Gračanici, obilježen je Dan šehida i poginulih boraca grada Gračanica. Nakon što su delegacije posjetile kasarnu Oružanih snaga u Tuzli i na spomen obilježje položile cvijeće, obilježavanje Dana šehida i poginulih boraca grada Gračanica je nastavljeno polaganjem cvijeća na centralno spomen obilježje šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava odbrambenog rata 92-95. u Gračanici. Prisutnima se kratko obratio glavni imam Medžlisa Gračanica Smajo Efendija Mustafić. Nikada ne smijemo zaboraviti naše šehide. Koliko god za njihove porodice uradimo, malo je naspram onoga što su oni dali, kazao je gradonačelnik Nusret Helić. Moramo se svi zajedno potruditi da o onome što su uradili naši šehidi što više upoznajemo djecu i omladinu. Istakao je predsjednik organizacije šehida i poginulih boraca Gračanica Sadmir Džebo. Sam datum obilježavanja i program koji ćemo obilježiti Dan šehida se dešava ovdje. Nismo odabrali nijednu salu. Jedan prosti razlog. Ja da vam budem iskren, mi se nekako kao porodica šehida ovdje, kada ovo pogledamo oko sebe, sva ova imena koja se nalaze, osjećamo se najsigurnije. Iako nam je ovdje najteže, jer smo najranjiviji, ali ipak osjećamo neki mir i spokoj u sebi. Cvijeće na spomen obilježje su položile brojne delegacije, između ostalih delegacije grada i boračkih organizacija iz Gračanice, okolnih gradova i općina, delegacije političkih stranaka i brojne porodice šehida i poginulih boraca. Rano jutros nastupilo je proljeće. Prvi dan proljeća nije fiksan za 21. mart, kako smo navikli i učili. Razlog tome je činjenica da godine nemaju isti broj dana, odnosno sati. Budući da su godišnja doba definisana intervalom od po 90 stepeni zemljene putanje u odnosu na sunce i ekvator, ta pozicija zemlje određuje kada je prvi dan proljeća, a ne kalendar kojeg su ljudi izmislili. Proljetni ekvinocij ili ravnodnevnica predstavlja dane u godini kada imamo jednak broj sati svjetlog dijela dana i noći. To znači da ćemo danas imati 12 sati mraka i 12 sati svjetla, kazao je meteorolog Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bakir Krajnović. Naglasio je da se tokom proljetnih mjeseci očekuje nastavak perioda sa nadprosječnim visokim temperaturama. A provjerit ćemo svakako i kako nas vrijeme očekuje sutra, no to nakon Sport dnevnika. O sportskim aktualnostima će više kazati kolega Almir Hurić. Almire, reprezentacija Bosne i Hercegovine održala preskonferenciju uoči utakmice baraža sa Ukrajinom. Tako je, novinarima se obratili selektor Savo Milošević i kapitan Edin Džeko. Vlada optimizam u našoj reprezentaciji, iako je činjenica da je Ukrajina u sutrašnjem polufinalu baraža favorit. Almir, hvala ti. Svakako preporuka našim gledateljima i slušateljima da ostanu u nastavku u Sport dnevnik. Nakon toga pogledaju i vremensku prognozu. Hvala vam za pažnju i do gledanja.